Republika Srpska neće dozvoliti odlučivanje u Bosni i Hercegovini bez saglasnosti entiteta i naroda u Bosni i Hercegovini, jer je to u suprotnosti sa Ustavom i Dejtonskim mirovnim sporazumom, te će se akti doneseni na takav način smatrati neprihvatljivim, rekao je predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić, koji je u Banja Luci razgovarao sa šefom misije Organizacije za evropsku bezbjednost i saradnju u Bosni i Hercegovini, ambasadorom Brianom Agelerom. Kao primjer, Stevandić je naveo ponašanje ambasadora Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama Zlatka Lagumdžije, a u vezi sa upućivanjem rezolucije o Srebrenici u Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija bez saglasnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske izrazio je spremnost za konstruktivan dijalog u rješavanju pitanja od zajedničkog interesa. Na sastanku je razgovarano o aktuelnoj političkoj situaciji u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i istaknuta važnost međusobnog dijaloga i saradnje u cilju očuvanja mira i stabilnosti u zemlji i regionu, navedeno je u saopštenju Narodne skupštine Srpske. Stevandić je upoznao ambasadora Agelera sa demokratskim kapacitetom Narodne skupštine Republike Srpske i institucija i mogućnosti da Republika Srpska donosi samostalne odluke u skladu sa Ustavom Republike Srpske i Ustavom Bosne i Hercegovine.